Kolega Duratović, ja sam pročitao vaše prijedloge. Ja bih vas zamolio obrazloženje. S obzirom da tačke nisu predložene u dnevnom redu, smatram da gradonačelnik nije prihvatio. Ja se izvinjavam, dobili smo dopis od gradonačelnika da se ne slaže sa predloženim dopunama. Okay. Oni koji prate ovu skupštinu znaju da je ovo već treći put da ja predlažem iste tačke dnevnog reda. Ja ću krenuti obrnutim redom, znači što se tiče informacije o izvršenju zaključaka i amandmana, znamo da određen broj zaključaka i amandmana još uvijek nije izvršen. Tražili smo da vidimo šta to nije izvršeno. Gradonačelnik po Poslovniku ima obavezu da izvijesti Skupštinu o izvršavanju skupštinskih akata, ali evo on po treći put odbija da podnese nam tu informaciju. Informacija o poplavama, ja ne znam koliko puta smo ovdje govorili i koliko puta sam ovdje pitao gradonačelnika da nam obrazloži kako su sredstva od poplava utrošena za rekonstrukciju vrtića Radost, srednjoškolskog centra u Prijedoru, asfaltiranje Rudničke ulice, putnog pravca Čela, Petrovo, dom Saničan i tako dalje. I to ne želi da nam podnese izvještaj. Izvještaj o realizaciji ugovora javnih nabavki za period za 2018. godinu bio je pripremljen za 24. sjednicu Skupštine grada Prijedora, održano je 28.5. Imali smo taj materijal na stolovima, imamo u svojim materijalima, ja se nadam da odbornici imaju taj materijal. Gradonačelnik rekao da materijal nije spreman, to je u obrazloženju prošle sjednice rekao da materijal nije spreman za izlaganje. Na trećoj posebnoj sjednici Skupštine grada Prijedora održane 10.5.2019. Skupština je donijela zaključak kojom se zadužuje gradonačelnik da dostavi izvještaj o sprovedenim nabavkama u 2019. godini. Na zvaničnoj stranici grada Prijedora 4. septembra 2019. godine objavljena informacija o realizaciji ugovora za period 1.1.31.7.2019. Smatramo i taj materijal da je pripremljen i gotov i da se treba ovdje obrazložiti, iznijeti Skupštini i da se ispoštuje zaključak koji je Skupština donijela 10.5.2019. I ova rasprava o utvrđivanju odgovornosti gradonačelnika je ponukana, ova tačka, svim ovim gore navedenim i odbijanjem gradonačelnika da nam podnese ove izvještaje. S obzirom da je gradonačelnik kao izvjestilac ove prethodne 4 tačke odbio da podnese izvještaj, nema svrhe da mi glasamo o tome, ali tražim da se Skupština izjasni o ovoj po vama prvoj dopuni, znači tačka rasprava i utvrđivanje odgovornosti gradonačelnika u vezi neizvršavanja akata koje je donijela Skupština grada Prijedora. Tražim da se Skupština izjasni o uvrštavanju ove tačke na dnevni red 29. sjednice Skupštine grada Prijedora. Hvala.